Likovna sekcija Udruženja Kragujevčana osnovana je pre godinu i po dana, a već beleži značajne rezultate, dve kolektivne izložbe u Beogradu i treću u Kragujevcu. Stilovi, metode i tehnike rada su različite, a pojedini umetnici imaju za sebe mnogobrojne izložbe. Članovi likovne sekcije su pojedinačno tokom ove godine izlagali na drugim izložbama u Beogradu. Inače, svi učesnici izložbe su bili gimnazijalci. Prva izložba bila u Udruženju Kragujevčana prošle godine, pa kad smo videli da to dobro ide, onda smo predložili da izložbu tih novih slika organizujemo u Kragujevcu po motivima Kragujevca. Još da kažem da je ovo jedna želja da se odužimo kragujevačkim kulturnim radnicima koji godinama dolaze kod nas u udruženje u Kragujevac i razne svoje radove predstavljaju, tako da je to izuzetno dobra saradnja. I mi smo hteli da Kragujevac prikažemo najlepšim bojama. Članice udruženja nisu sve iz Kragujevca, nego su iz drugih mesta, ali žive u Beogradu, ali su kroz naše programe zaboleli Kragujevac i smatraju ga kao svojim gradom i to smo još ponosniji što su i one sa velikom ljubavlju uradile i slikale. Ova izložba je početak i način da se udruženje zahvali mnogim kulturnim poslanicima iz Kragujevca koji su godinama gostujući u udruženju svojim kazivanjima i prezentacijama otkrivali jedan novi Kragujevac. Otvaranje ove izložbe pomogao je i grad Kragujevac. Mi smo do sada imali izvanrednu saradnju sa Udruženjem Kragujevčana i prijatelja Kragujevca. Zaista svake godine izađemo u susret na neki način. Da li će to biti likovna izložba kao što je ovo danas ili na neki drugi način, uvek se izađe u susret. Ono što želim da kažem da je ta saradnja obostrana, Kragujevčani takođe doprinose na određene načine i na neki način razvoju Kragujevca i poboljšanju izgleda Kragujevca. Izložba slika u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji biće otvorena za posetioce do početka decembra. Većinu slika sa ove izložbe umetnici će pokloniti institucijama u Kragujevcu kao znak zahvalnosti na dugogodišnjoj saradnji.